Muhammed, poslanik čovječanstva, milost svjetovima, najbolji uzor, inspiracija. Resulullahom inspirisani. Hafiz Amar Bašić. Prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Uzvišeni Allah je rekao: Svako ljudsko djelo pripada čovjeku osim posta koji pripada meni i ja ću za njega posebno nagraditi. Post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidan govor, neka ne podiže svoj glas, neka ne galami, a ako ga neko od ljudi bude grdio ili napadao, neka kaže: ja postim. Tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedov život, zadah iz usta postača je bolji kod Allaha od mirisa miska. Postač ima dvije radosti, kada se iftari i kada sretne svoga gospodara. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas časti Ramazanom i koji za post posebnu nagradu daje. Salavat i selam, mir i spas neka su na našeg učitelja i Allahovog miljenika Muhammeda, koji nas uči kako se u Ramazanu ponašati i šta znači istinski postiti. Neka su blagoslovi na njegovu časnu porodicu i plemenite ashave. Uzvišeni Allah je iz svoje plemenitosti dao posebne trenutke tokom godine u kojima nam je olakšano vraćanje suštini i smislu našeg postojanja. Jedan od takvih posebnih vremenskih okvira jeste mjesec Ramazan u kojem vjerničke duše doživljavaju posebno okrepljenje. Tada se otvore džennetska vrata, a zatvore vrata džehennema. I upravo je to razlog posebne ambicije da se čini dobro na početku ovog mjeseca, jer duše kao da osjete taj džennetski povjetarac koji dolazi iz nevidljivog svijeta. Sve te prilike nam gospodar daje da bismo učili kako ostvariti smisao postojanja, robovati samo Allahu i upravljati svojim prohtjevima. Džine i ljude sam stvorio samo zato da mi ibadet čini, kaže uzvišeni u Kur'anu. Naš miljenik sallallahu alejhi ve sellem nam prenosi i riječi uzvišenog koje nisu kuranski tekst. Takve predaje se nazivaju hadisi kutsi. Uzvišeni Allah je rekao: svako ljudsko djelo pripada čovjeku osim posta koji pripada meni i ja ću za njega posebno nagraditi. Ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kojima nas poučava veličini ibadeta posta. To je jedino djelo u kojem nema pretvaranja, jer samo gospodar zna za stanje postača. Čovjek koji posti se može skloniti od ljudi i u osami nešto pojesti ili uraditi ono što kvari post, ali onaj ko trun iskrenosti ima u vezi sa Allahom na to ne pristaje, pa makar mu se dunjaluk čitav nudio.
Post je velika škola samokontrole i samo oni koji istinski poste mogu mijenjati svoje stanje na bolje i nakon Ramazana. Miljenik sallallahu alejhi ve sellem nas ovim hadisom inspiriše da se posebno vežemo za Allaha dok postimo. I zbog toga, kad se ovdje govori o nagradi, ne misli se samo na onu ahiretsku, nego postač nagradu dobija direktno u trenucima dok ostavlja hranu, piće i druge prohtjeve radi Allaha. Post pripada Allahu i zato vjernik osjeti da je nagrađen samim postom, a ono što je kod Allaha je još bolje i vječno je. Ramazan ne smije postati rutina, kupovina namirnica, pravljenje iftara, namaz bez skrušenosti, učenje Kur'ana bez razmišljanja. Smisao Ramazana je da se približimo Allahu jer post pripada njemu. Post je štit. Pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidan govor, neka ne podiže svoj glas, a ako ga neko od ljudi bude grdio ili napadao, neka kaže ja postim. Ovim nas riječima Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uči paradigmi ponašanja vjernika u životu, a posebno u Ramazanu, jer ovaj mjesec je škola čije rezultate treba da vidimo sljedećih 11 mjeseci. Post je štit, brana, zaštita od svega što je ružno i u odnosu drugih prema nama, ali posebno u našem odnosu prema drugima. Zapravo postom mi štitimo druge od sebe. Zato smo miljenikom inspirisani da ukoliko naiđemo na napad od ljudi dok postimo, treba da kažemo ja postim, ja postim. Prvi put to govorimo kao informaciju onome ko nas napada, ne bi li se urazumio. Ali suštinski mi to govorimo sebi, jer bez obzira na unutrašnji glas koji nas poziva da uzratimo i odgovorimo braneći se od uvreda, mi u stanju posta učimo šta je samokontrola. Dok postim, kažem sebi, nisam rob svoga ega koji me tjera da budem negativan poput tebe, već sam rob gospodara koji od mene najljepše ponašanje traži. U mnogobrojnim studijama o uspjehu dolazimo do zaključka da su za uspjeh potrebne različite sposobnosti, ali svi uspješni ljudi imaju jednu zajedničku osobinu – samodisciplina. Postom nas gospodar uči kako da izgradimo pobjedničke osobine kod sebe, a zaista su pravi pobjednici stanovnici dženneta. Grupa učenika jednog velikana otišla je na predavanje kod drugog učitelja. Pa kad su mu to rekli, velikan im reče: to je dobar alim, idite kod njega na predavanja. Učenici tad u čudu rekoše: ali učitelju, on o tebi govori sve najgore. Tada ovaj velikan reče: šta ja mogu što je mene Allah učinio njegovim iskušenjem. Istinski postači fokus stavljaju na sebe i mnogo više sebi nego drugima govore ja postim. Tako mi onoga u čijoj ruci je Muhammedov život, zadah iz usta postača je bolji kod Allaha od mirisa miska. Ovim nas riječima Resulullah sallallahu alejhi ve sellem uči veličanstvenim vrijednostima, posebno u vremenu kada materijalno dominira u našem društvenom ambijentu. Miris miska je ono što ljude privlači, a zadah je ono što ljude odbija. Međutim, ljudska mjerila nisu jedina i ona nisu najispravnija. Allahova mjerila su ono što je vjerniku najbitnije. Zato imajmo na umu da nas miljenik inspiriše drugim hadisom kako ne posustati u vremenu kada većina traži zadovoljstvo ljudi. Ko bude tragao za Allahovim zadovoljstvom, makar i rasrdio ljude, Allah će ga zaštititi od ljudskih nevolja. Dok onaj ko bude tragao za zadovoljstvo ljudi, srdeći Allaha, Allah će ga prepustiti ljudima. Zadah iz usta je simbolika teškog i mukotrpnog posla. Pa kao da nas ove riječi podsjećaju na to da ostvariti Allahu blizinu i duhovno rasti zahtijeva naše žrtvovanje i trud, koliko god neko djelo bilo malo ili u očima ljudi nevažno, gospodar neće dopustiti da propadne ni jedno djelo učinjeno radi njega. Postač ima dvije radosti: kada se iftari i kada susretni svoga gospodara.
Ovim nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem slikovito ukazuje da radost postača prilikom iftara podsjeća na radost vjernika na budućem svijetu, jer su džennetska vrata Rejan rezervisana samo za postače. Bez obzira na materijalne blagodati, vjernik se uvijek više raduje onim nematerijalnim. On se raduje i imetku, ali se još više raduje kada nekoga usreći ili nekome olakša. On se raduje potomstvu, ali mu je još veća radost kada vidi da njegovo dijete korača pravim putem. On se raduje iftaru, ali se još više raduje i čezne susretu sa Allahom. Vjernik osjeća džennetsku radost još na ovom svijetu, posebno postač, i zbog toga neki učenjaci ajet: a za onoga koji se stajanja pred gospodarom svojim bude bojao, bit će dva dženneta. Tumači na način da onaj ko ne uđe u džennet spoznaje i zadovoljstva sa Allahom na ovom svijetu, neće ući ni u džennet na budućem. Miljenikom smo inspirisani kako u Ramazanu povećati svoju bliskost sa Allahom, jer je on uvijek bio darežljiv, a u Ramazanu posebno. U Ramazanu je imao sastanak Mukabelu sa Džibrilom i učio Kur'an. U ovom mjesecu bi produžio svoj namaz i podsticao svoje najbliže da padnu njemu na seždu. On nas uči i inspiriše da je ovaj mjesec vrijeme promjena, vrijeme kada izgrađujemo samokontrolu po pitanju prohtjeva u nama i po pitanju ponašanja prema svijetu oko nas. Niko nije ljepše i ispravnije robovao gospodaru od Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, i zato neka nam u ovom mjesecu Resulullah bude inspiracija kako su velike i šta zaista znači riječi ja postim. Umni ljudi su kazali da prosječan učitelj govori, dobar učitelj objašnjava, odličan učitelj demonstrira, a vrhunski učitelj inspiriše. Naš učitelj je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.